Tačno mjesec i po dana pre početka drugog dela prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug, fudbaleri Radničkog i Šida počeli su pripreme za drugu polusezonu u kojoj očekuju da ostvare plasman u gornjem delu tabele. U upravi kluba naglašavaju da će šidski klub imati optimalne uslove da se što bolje pripremi i da u nastavku prvenstva ostvari rezultate, slično kao i u jesenjem delu prvenstva u kojem su zauzeli mjesto u gornjem delu tabele. Naš primarni plan jeste taj da napredujemo još više na tabeli. Mi smo za ovaj prolećni dio sezone podmladili na neki način ekipu. Otišlo nam je par igrača je došlo, par igrača je tu na probi koji će da probaju da se izbore za svoje mjesto u timu kod trenera Vukmira. Počeli smo danas sa pripremama. Pripremni period će biti jedan deo odrađen u parku Zeleni pojas, drugi deo će se odrađivati na našem gradskom stadionu. Zakazali smo dosta utakmica i tako da svi će imati šansu i priliku da se pokažu, dokažu, da bi mi ostvarili svoj najbolji cilj u Vojvođanskoj ligi, kao što se od nas i očekuje. Igrački kadar Radničkog je pretrpeo izmjene. Četvorica standardnih prvotimaca, Grumić, Šuša, Tojagić i Utić, napustili su klub u zimskoj pauzi, a novi članovi Radničkog su postali Jovanović, Savić i Mijanović. Ceo pripremni period šidski fudbaleri će obaviti na gradskom stadionu, kao i na stadionu Zeleni pojas u Šidu. Očekujem u ovom pripremama da nas zaobiđu sve te povrede i bolesti, već šta ide uz to, da budemo svi na okupu zdravi, tako da imamo zakazane dosta prijateljskih utakmica i da ćemo kroz te utakmice pokušati da brusimo formu za početak prvenstva. Da, već u sredu 26. igramo sa Radničkim Mitrovačkim prvu utakmicu, sljedeći vikend igramo sa Belegišem. Imamo još utakmica i novi Banovci, Sloven, i naše domaće ekipe Kukovice, Višnjice, tako da imamo zaista dobre i kvalitetne utakmice i da ćemo kroz te utakmice pokušati da dosignemo pravi nivo forme za početak prvenstva. Mi smo doveli tri igrača, pokušat ćemo još u ovom prelaznom roku da dovedemo 2-3 igrača da se ojačamo. Tako da mislim da smo tu negdje otprilike kao i prošle godine, ali kažem opet, mislim da smo mlada ekipa, da su sazreli za tu neku polusezonu, tako da ćemo pokušati da odigramo isto jednu kvalitetnu polusezonu. Inače, u jesenjem delu prvenstva Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički je zauzeo 6. mjesto sa 26 bodova, a u prvom kolu nastavka koje je na programu u subotu 5. odnosno nedjelju 6. marta, Šiđani će gostovati u Bačkom Jarku gdje ih očekuje susret sa ekipom domaće mladosti.